Vaterpolisti Vojvodine su juče u gostima poraženi od ekipe Valisa rezultatom 11-10 u meču trećeg kola Superlige Srbije. Na bazenu Petnica najbolji Novosađani su bili Jutmaz, Radovanlija, Pogač i Biočanin sa po dva pogotka, dok su se u ekipi Valjevčana istakli Jazankah i Baučalo sa po takođe dva pogotka. U narednom kolu Vojvodina, koja je trenutno pretposlednja na tabeli sa samo jednim bodom, dočekuje 5. novembra Novobeogradske Vukove.